Upisni rok za prijavu mališana na celodnevni boravak u novopazarskim vrtićima počinje od 4. a traje do 31. maja, dok će u pripremni preškolski program roditelji moći da upišu svoju decu tokom maja i juna. Direktorka preškolske ustanove Mladost, Dragica Ličina, apeluje na roditelje da na vreme prikupe dokumentaciju i prijave mališane. Cijelodnevni boravak podrazumijeva boravak mališana u obdaništima od ranih jutarnjih časova do 4 sata posle podne. Roditelji koji žele da im djeca od septembra idu u obdanište moraju konkurisati od 4. do 31. maja. Direktorka predškolske ustanove Mladost, Dragica Ličina, kaže da je veoma važno da roditelji konkurišu na vrijeme, kako bi se usaglasile želje svih roditelja o željenom predškolskom objektu. Na roditeljima je da na vrijeme dostave zahteve i da na vrijeme konkurišu, a ne tokom godine dođu pa se pojave, jer tad naša školska godina traje od 1. septembra do 15. juna i nije dobro ni za dete, a nije dobro ni za radnike. Za upis djece u cijelodnevni boravak potrebno je da roditelji u najbližem obdaništu uzmu papir na kome je nabrojana sva potrebna dokumentacija za upis. Kada je u pitanju cijelodnevni boravak u vrtićima, jedan od problema predstavljaju i roditelji dužnici koji ne plaćaju usluge obdaništa. Pa bih ovako apelovala ovom prilikom na te roditelje da 1. jula, eventualno do 1. augusta, izmire te svoje obaveze prema preškolskoj ustanovi, inače od 1. septembra tako ćemo decu biti prinuđeni da vratimo. Također, predškolska ustanova Mladost otvorila je konkurs za upis mališana u pripremni predškolski program koji podrazumijeva četvoročasovni boravak. Za upis je potreban izvod iz matične knjige rođenih, potvrda da je dijete zdravo i sposobno i da je redovno vakcinisano.